Snage Sjedinjenih američkih država, Velike Britanije i Francuske bombardirale su ciljeve pod kontrolom sirijske vlade. Meta udara koje je naredio američki predsjednik Donald Trump bili su objekti za proizvodnju i skladištenje hemijskog naoružanja. Ukupno je ispaljeno više od 110 raketa po različitim objektima u zemlji. Imam poruku da su dvije vlade najodgovornije za podršku, opremanje i finansiranje kriminalnog Asadovog režima. Iran i Rusija, pitam vas kakve nacije žele da budu povezane s masovnim ubicom nevinih ljudi, žena i djece. To niko ne želi. Rusija mora odlučiti hoće li nastaviti da se kreće mračnim putem ili će se pridružiti civiliziranim nacijama kao sila mira i stabilnosti. Trump je rekao da je spreman produžiti akciju sve dok Asadova vlada ne prestane koristiti hemijsko oružje, dok Pentagon ističe kako je napad okončan. Prvi cilj je bio naučno-istraživački centar u regiji grada Damaska. Ovo vojno postrojenje bilo je sirijski centar za istraživanje, razvijanje i proizvodnju hemijsko-biološke ratne tehnologije. Drugi cilj je bio skladište hemijskog naoružanja zapadno od Homsa, a procijenili smo da je to bilo glavno postrojenje za plin sarin, gdje je vršena proizvodnja. U blizini ovog postrojenja bio je i naš treći cilj, a to je skladište hemijskog oružja i komandni centar. Učinili smo sve što je u našoj moći da se izbjegnu civilne žrtve, a s obzirom na to šta su bile mete, takvih žrtava vjerovatno nije bilo. Britanska premijerka Theresa May i francuski predsjednik Emmanuel Macron potvrdili su učešće tih zemalja u operaciji u Siriji, napominjući da vojna akcija nije imala alternativu. Pokušali su iskoristiti svako diplomatsko sredstvo za zaustavljanje upotrebe hemijskog oružja. Svaki pokušaj da to uradimo u Vijeću sigurnosti UN-a blokiran je ruskim vetom. Dakle, ne postoji praktična alternativa upotrebi sile koja bi spriječila sirijski režim u upotrebi hemijskog oružja. Asadov režim reagirao je odbrambenim sistemom, a Rusko ministarstvo odbrane je saopćilo kako njihove baze nisu pogođene. Sirijski sistem vazdušne odbrane proizveden u Sovjetskom savezu oborio je 71 od 103 krstareće rakete, koje su ispalili SAD i njihovi saveznici. Žrtava vazdušnog udara nije bilo, a sirijski vojni objekti koji su bili meta pretrpjeli samo manju štetu. Ruski predsjednik Vladimir Putin najodlučnije je osudio udare, navodeći da njegova vojska pomaže legitimnoj sirijskoj vladi u borbi protiv terorizma. On je također objavio da Rusija saziva hitan sastanak Vijeća sigurnosti UN-a radi rasprave o, kako stoji u saopćenju Kremlja, agresivnom djelovanju SAD-a i njegovih saveznika. Pozivam sve zemlje članice da pokažu suzdržanost u opasnim okolnostima i izbjegnu svako djelovanje koje bi moglo dovesti do eskalacije stanja i pogoršati patnje sirijskog naroda. Pozivam članice Vijeća sigurnosti da se dogovore oko otvaranja istrage koja bi utvrdila identitet počinitelja hemijskih napada u Siriji. Svaka upotreba hemijskog oružja je strašna. Najveći dio Sirije nakon 7 godina rata ponovo je u rukama režima na čelu sa predsjednikom Bašarom al-Asadom. Njegov glavni saveznik je Rusija, koja na zapadu Sirije uz obalu Sredozemlja ima dvije vojne baze. Sjedinjene Američke Države u Siriji nemaju baze na kopnu, već za intervencije koriste brodove u Sredozemlju. Na sjeveru Sirije prisutna je turska vojska koja je intervenirala protiv Kurda, čije jedinice podržavaju SAD. U Siriji su i ostaci takozvane Islamske države. Pod njenom kontrolom su većinom manje važni pustinski dijelovi zemlje.